بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Zahvala pripada uzvišenom Allahu Đalešanu, milostivom, samilostom, vladaru i stvoritelju svega onoga što nas okružuje, vladaru sudnjega dana. Allahu Đalešanu smo zahvalni koji nam je podario da na ovom dunjaluškom životu pripadamo ummetu pejgambera Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Allahu smo zahvalni koji nam je preko pejgambera objavio knjigu Kur'an, da po njoj živimo, radimo i odlazimo sa ovoga prolaznog dunjalučkog života na večni ahiret. Salavat i selam donosimo na našeg posljednjeg Božijeg poslanika, devletliju pejgambera Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu častu porodicu, uzorite ashabe, šehide islama, šehide bosanske i sve one koji ga budu slijedili u hajru do sudnjega dana. Dozvolite mi, draga braćo i cijenjene i plemenite majke i naše sestre, da na prvom mjestu poselamim vašeg imama Mevludine Efendiju Ćosića, omladinu Žemada Ahatovići, svoje kolege imame, ove učače koji su napajali naše duše večeras. Tako je kada slušate Kur'an. Kur'an kada slušate, on napoji tvoju dušu. On vraća tvoju dušu iz mrtvila i ti se osjećaš rahatnim, boljim, smirenim i osjećaš se kao da negdje odlaziš daleko, ali si tu, jer slušaš Allahove Đelešanu riječi, koje u tebi bude osjećaje sreće, radosti, ljubavi i svega onoga što ti je korisno i što će te spasiti na budućem svijetu. Allah Đelešanu molimo da on spusti svoju smirenost na nas, da spusti svoju milost i večeras, a posebno onda kada nam ona bude najpotrebnija, a ona će nam biti najpotrebnija na budućem svijetu. I molimo Allah Đelešanu da nas spomene kod meleka i svi oni koji će biti zajedno ako Boga s nama na budućem svijetu kada nas Allah Đelešanu bude proživio. Jedan od učača je učio kuranski ajet u kojem Allah Đelešanu nas kao vjernike postiče i govori nam o Kur'anu Kerimu, pa Allah Đelešanu kaže ste bila inne hadel Kur'ane jehdi lilleti hije akvar. Kaže, zaista ovaj Kur'an vodi jedino ispravnom putu. وَيُبَشِرُ مُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ. Kaže, i vjernicima koji čine dobra djela, donosi radosne vijesti. اَنَّلَهُمْ اَجْرًا كَبِيرًا. Da ih čeka velika nagrada od Allaha Đelešanu. Kada mu fesiri govore ovom ajetu, kažu da je Kur'an koji je objavljen od Allaha Đelešanu u poslaniku, da on u sebi sadrži propise, pravila, zakon, svega onoga po čemu se mi kao ljudi trebamo ponašati na ovome svijetu. To je najčasnija uputa, najjasnija uputa koja nas vodi najbolje, najčasnije, najjasnije onom putu spasa koji će nas kao vjernike spasiti kada dođemo pred svoga gospodara Allaha Đelešanu.